Iako na prvi pogled kokpit brodice Poseidon Blue Water 170 duge nepunih 5 metara izgleda veoma jednostavan, ima dosta detalja koje treba spomenuti. Pramac je zatvoren vrlo lijepo dizajniranom ogradicom koja se prema vrhu lagano diže, što brodici daje posebno zanimljivu siluetu. U samom vrhu je vodilica sidrenog konopa, postavljena uz veliko spremište sidra. Ono je tako veliko da će tu osim sidra i sidrenog konopa još stati prove na cima i još ponešto. Pramčana klupa se jednostavno može pretvoriti u sunčalište, koje po svojim dimenzijama ne zaostaje za onima koja se susreću i na metar dva dužim brodicama. Jastuk je sastavljen iz dva dijela, da bi se pristupilo spremištu treba skinuti oba. Ispod sunčališta je poprilično spremište za velike stvari, jer ubacite li neki manji predmet, može se dogoditi da završi u nekom kutku do kojega je teško doći, pa takve sitnice treba stavljati u posude ili vreće. Krmeni dio je poput pramčanoga omeđen inox ogradicom koja prati razmu. Desni bok zauzima krmena klupa projektirana za dvoje ili čak troje. Ispod klupa je veliko spremište u kojem su akumulator, glavna sklopka, separator vode iz goriva i kaljužna pumpa postavljena u posebno napravljen zdenac u koji se slijeva sva kaljuža koja nekim slučajem dospije u brodicu, jer ipak riječ je o brodici koja ima samo prazneći kokpit. Tu se sada vidi kako je brodograditelj mislio na sve putnike. Naime, umjesto da natrpava prostor sjedaćim površima i širi krmenu klupu od boka do boka, on je u lijevom boku odlučio ostaviti široki prolaz. Točnije izlaz na krmenu platformicu kako bi kupačima omogućio što jednostavnije i sigurnije kretanje. Na toj strani su i ljestve za izlazak iz mora, tako da je to onaj dio brodice posvećen kupačima. U tom prolazu je i jedino podno mokro spremište u koje će se vjerojatno stavljati krmeni konop i slične stvari.